sallallahu alejhi ve selleme, kaže, vallahi će, kaže, Allah potpuniti ovu vjeru. Tako da će čovjek putovati od Sane do Hadrameuta, veliko nastojanje za putovanje na devama, kaže, neće se bojati nego vuka za svoje stado i prije toga, kaže, bojat će se uzvišenog Allaha. Ali ste vi, kaže, narod koji požurujete. Znači, morate se strpiti, doće vrijeme, kaže, prije vas su bili ljudi kome bi neko stavio pilu na glavu i prepolove ga na dva dijela. I bilo je ljudi koga su češljali sa češljevima od željeza. Znači, odvajali mu meso od kostiju, kaže, ne bi ga to odvratilo od njegove vjere. Možete zamisliti kakav je to iman u ljudima, da ga neko prepolovi na dva dijela, počne sa glave, dok ga ne prepolovi, on se ne odriče svoje vjere. Kaže, ovi ste narod koji požuruju. Pa ko shvati u svome životu sabur i bude mu taj sabur kada je u pitanju, nedaće i iskušenja, u njemu jača, lahko će tu vrstu sabura prenijeti na nešto što je veće i teže od toga. A šta je to? Ko će mi kazati? Jeste vi uplašeni nešto? Bešir. Umor. A umor jeste. Mene su već juče tražili da držim predavanje. Pa rekao, samo smo došli ovaj, nismo još ovaj, hajde rekao, bar da prenoćite. Lahko će to prenijeti na sabur kada je u pitanju istrajnost u pokornosti Allahu. Jer čovjek istraje, umre mu dijete, umre mu otac, majka, vidite nakon toga živi, nakon 8 dana, 15 dana, 2 mjeseca, pilke stavi do normalnog toga. Ali istrajnost na Allahovom putu nema toga tako lako kod ljudi. Nego onaj kome uzvišen je Allah svoju milost ukaže. Pa je to vid vježbanja kroz bolesti, kroz tugu, žalost kroz koju prolaziš, da nakon toga ideš na jednu veću deređu, a to je da budeš istrajan u pokornosti svom gospodaru. I zbog toga si primarno stvoren. Omah rekao, insa uopće ne gleda. Ljude i džine ne stvori, nego da mi robovanje uspostave na zemlji. Da mi robovanje uspostave na zemlji. Kaže poslanik sa samom hadisu koga bilježi imam Tirmizi, Ibn Abbas. Kaže, rekao je poslanik sa Ibn Abbas, upozna tom hadisu na koji je, o kome je Ibn Ređer, Ibn Hanbeli, Ibn Faradž napisao zasebno djelo. On je učenik Ibn Kajima, on je umro 725. hidžreske godine, on je napisao tom hadisu zasebno djelo. U komentaru tog hadisa. Kaže, o dječače, poučit ću te rečemu što će ti koristiti. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Čuvaj Allahove granice. Čuvaj Allaha, naćeš ga ispred sebe. Kaže, znaj, kaže da su se stranice osu, olovke su dignute i stranice se osu uševe. Ono što ti Allah znači propisao da ti bude, kada bi se svi ljudi ujedinili, ne mogu te toga sačuvati. A kada bi se svi udružili da ti nešto pribave, što ti Allah nije propisao, ne mogu te tome koristiti. I kaže, znaj, kaže da je u saboru na onome što mrziš, kaže, velika nagrada čovjeka. Što pretiš? Došlo ovdje se Buhari, kod Buhari u Sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, men yuridi Allahu bihi khayran yusib min. Kome Allah želi dobro, kaže, on ga iskuša. On ga iskuša. A u predaji kod Ibn Mađe se kaže u hadisu Enesa, koji je vredostojan, kaže, kome Allah želi dobro, kaže, on mu požuri kaznu na dunjalu. Iskuša ga, iskuša ima na dunjalu. I svako je nečim iskušan. Ova je iskušan bolešću, ova je siromaštvom, ova je iskušan, ne znam, radnim mjestom na kome radi, pretpostavljenim, ova je iskušan djetetom, ova je iskušan sa ocem, ova je majkom, rodbinom. Svako je nečim iskušan. Pa kaže, poslanica Allaho sveme, kome Allah želi dobro, koga voli, on ga iskuša. Znači, to je dokaz Allahove ljubavi, šta prema robu. Ne mora uvijek kružno znači da je to kazna. Može upravo to čime si iskušan, da bude razlogom,
da se Allah smiluje tebi i tvoje porodice na sudnjem danu. Kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kaže, mi ćemo nagraditi one koji su bili strpljivi shodno njihovim najboljim djelima. Znači, na sudnjem danu čovjek dođe i ima namaz. I obavio je 5 hadževa. I, ne znam, dijelio je sadaku dugi niz godina. Allah mu uzvišeni uzme najbolja njegova djela od toga. Najbolje namaze koje obavio u životu. I najbolji hadž koji je obavio. I najbolji post Ramazan u kome je bio najaktivniji. I najbolje sadake koje je udjelio, kada najčišće nije imao, ishodno tim djelima ga nagradi, a ono mu drugo oprosti. Danas je svugdje prosjek, jel tako? Kad ideš u penziju, šta ti je? Kaže ona tamo, kran kasa ti kaže, po najboljoj, nego ima nekakav prosjek gdje ti nešto izračuna, jel tako? I nakon toga, iz toga uzimaš, uzvišeni Allah nagrađuje po najboljim djelima čovjeka. U školama je ocjene su prosjek. Sve je prosjek. Kod uzvišenog Allaha biva nagrađen onaj koji je bio strpljiv, kaže, shodno najboljim djelima koje je činio. Došlo je u hadisu Ebu Hurajre, koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je primjer vjernika kao primjer bitke jedne stabljike koju vjetar povija lijevo desno. I ona se tako povija. A kaže primjer nevjernika kao kemeseli al urzi ili šir. Kao primjer kedrovog drveta koje je četinarsko drvo koje je čvrsto jako. I ono tako biva dok ne zaduva jak vjetar i ono se ne povija nikuda, elastičnost ne postoji i onda ga samo vjetar iščupa. Pa vjernik prolazi kroz život i zna da ponekad mora, ali tako. Jer život je tako, život je pun kompromisa, život je pun strpljenja, pun nekakvih dogovora. Ko želi u životu da ide ovaj linijom koju je sebi zacrtao, taj nikada neće doći do svoga cilja. Priroda dunjaločkog života jesu nedaće i nevolje, kako je rekao poslanik Al-Salame, hadisu kod Ibn Mađe, kaže, jedan je pokamene dunja i nabrano fitan. Kaže, od dunjaloka nisu ostale nego nedaće i nevolje i iskušenje. To je ostatak dunjaloka. I nešto lijepo ima u svemu tomu. Iz toga ćete naći ljude da su bili uvijek spremni da saburaju na svemu što ih zadesi. Znajući da je nagrada kod Allaha velika. Ja vjerujem da ste vi čuli za jednog učenjaka koji se zove Ibrahim al-Harbi. On je umro 285. hidžreske godine. On je imao sina koga je podučio fiku i hadisu. Dok nije momak odrastao, onako stasao bio lijep. Pa je rekao jednog dana, umro je, pa je mali umro. Pa je došao Mohamed ibn Jusuf, jedan od učenjaka, umro halef, da mu izrači svoje saučešće. Pa kaže, ja sam priželjkivo, kaže da on umre. Kaže, ja sam to u duši krio, gajio tu nadu da će on umrijeti jednog dana. Pa mu je ovaj prigovorio, kaže, ti si učen čovjek, pa kako tako pričaš? Kakva je to priča? Kaže, pa zar ne znaš, kaže, kolika nagrada pripada čovjeku koji izgubi dijete? Ali odmah to veže za šta? Za nagradu kod uzvišenog Allaha. Iako to nije od sunneta tako da čovjek priželjkuje. Međutim, ponekad uzvišeni Allah dao određenim ljudima deređu koji nemaju drugi, jel tako obični. Pa kaže, ja sam, kaže, usnio jedno večer u snu da je nastupio sudnji dan. I da sam, kaže, došao pred dženecka vrata. I kaže, stoje, kaže, momčići,
i imaju, kaže, posude i ibrik u drugoj ruci, sipa hladnu vodu, kaže, u danu koji je bio jako vruć. Kaže, pa sam prišao jednom do ti i kaže mu, pusti mi, kaže, vode žena sam. Kaže, pa je pogledao u mene, odmjerio me, kaže, nisi moj babo. Pa sam ga upitao, ko ste vi? Kaže, pa mi smo djeca koji smo, kaže, mladi, kaže, umrli, pa čekamo, kaže, naše roditelje kod dženeckih vrata i, kaže, sipaju mi hladnu vodu. Kaže, zato sam, kaže, poželio da odma je, znači, ne daću iskušenje koje ga zadesi, vezao za nagradu uzvišenog Boga. Za razliku od, da tako ljudi, često i mi tako, kada nas nešto snađe, prvo što kažemo, ovo je kazna od Allaha. Ne mora značiti. Može biti nagrada za čovjek koju ne može dostići tvojim djelom. Došao u hadisu da će čovjek, da čovjek neće pasti na postelju bolestan, a da neće ustati s te postelje čisto od grijeha kao dan kada je majka. Koje ti djelo možeš ili ja uraditi da iziđeš nakon toga čisto od grijeha? Možeš obaviti hađ, lijepo. A ko ti garantuje da si ga obavio da je hađ ne bude? A za iskušenje ne trebaš nijet. Iskušenje te snašlo i ti osaburiš radi Allaha i to je to. Ne moraš imati nijet da se razboliš radi Allaha. I ti možeš to imati. Nego te uzviši na Allaha iskušaj, nakon toga te očisti od griha. Kako došlo Isu Ajše, kada se čovjek razboli, kaže, Allah me čisti od griha, kao što vatra čisti, kovački mijeh, onaj čisti, željezo od primjesa nas dolazi. Pa su ponekad iskušenja, ne ponekad. Uglavnom, veći razlog da čovjeku bude oprošteno i veći adut u njegovoj ruci nego samo može dobro djelo koje čini. Pa je čovjeku dužnost da se strpi na svemu što ga snađe. A najveće strpljenje jeste, i najbolja vrsta strpljenja jeste da se čovjek strpi u pogodnosti s kome gospodin radi za početak. Kako je došlo u časnom Kur'anu do uzvišenja Allah, kaže Wahu, drabake hata je tika. I obožavaj svoga gospodara na smrtljenje. Pa i strajnost na tom putu je najbolja vrsta istrajnosti i najbolja vrsta samotnosti. Koju mnogi ljudi izgube, jedno vrijeme ide pravim putem, nakon toga se okrene lijevo desno. I najgore u svemu tome jeste kada sretne svoga gospodara, a on nije na stazi na kojoj treba da bude. Mi ne govorimo o iskušenjima zato što se nalazimo u gradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je dar od uzvišenog Allaha. Međutim, ne treba čovjek očekivati nikakvu idealnost i perfektnost na ovome dunjalku gdje god da se nalazi. Sve je to znači podložno nekakvim prigovorima, manjkavostima, krnjavostima, za razliku od onoga što uzvišeni Allah pripremio tako vjernicima kada ih bude nagrađivao za ono što su činili prvenstveno svojom ili svojom. Ja vidim da ste vi ima vas jedna skupina, ko sad da ste umorni, niste trudni, znači vi ste jaki, vi ste čvrsti, ali ste umorni. Treba osvježenje vama jedno, treba vam još jedno dvije večer se odmorite. Možda ovo za neke od vas je ovdje nova i klima i da tako. Sad bi neki vam hađije kažu, mi se kaže privikao, sve za nas novo, sve se ovo privikao. Uglavnom,